Zbog povoljnih vremenskih uslova ova godina bi mogla biti dobra za pčelare. Nada se tome pčelar Slavko Vidović iz Gradiške. U svom pčelinjaku u Vrbaškoj trenutno ima 40 pčelinjih društava. Nekoliko društava je izgubio tokom poplava koje su u martu zahvatile ovo nebranjeno područje. Ipak u narednom periodu nada se boljem. Ove godine je bagrem medio bio zato što su vremenski uslovi bili povoljni i nije bilo mraza. Kao što je prethodnih godina bio mraz pa u aprilu koji je onemogućio razvoj cvijeta, prema tome razvoj paše. Znači bagrem je upravo završio i sad je na redu pčelina paša amorfa. Amorfa je jedna medonosna kultura koja upravo u ovom području gdje se mi sad nalazimo, to je Milava u Vrbaškoj, i ne samo tu, nego i duž Save, uglavnom svugdje ima. I ona je sad procvjetava i nastaje ta paša. Nikad se sa sigurnošću ne može prognozirati paša. Zašto? Zato što sve zavisi od vremenskih uslova. Za sad djeluje da će to biti dobro. Međutim, ako budu kišoviti dani, od paše nema ništa. Ukoliko sve prođe bez problema, poslije amorfe dolaze paše lipe i kestena, koje važe za najsigurnije pčelinje paše, ističe Vidović. Za par dana u svom pčelinjaku počeće sa vrcanjem bagremovog meda i očekuje solidne prinose. Upravo sinoć sam doselio na ovu lokaciju sa paše na bagremu gdje sam bio u Bistrici i sada će biti priprema i vrcanje bagremovog meda narednih nekoliko dana. I na taj način se dobiva sortni med, znači bagremov med. Ako bih dozvolio da sad nastavi se unos i ove amorfe, onda bi to bio nekakav miješani med, takozvani cvjetni med. Taj med je manje cijenjen na tržištu, tako da je dobro imati sortni med. Kao što je bagremov med se posebno cijeni. Sa dolaskom ljetnih mjeseci u narednom periodu pčelare očekuju drugi poslovi. Sad je znači bitno pčele instalisati tamo gdje je pčelinja paša. Bitno je obezbijediti da se posjeduju jaka društva, jer bez jakih društava nema unosa. Možete imati ne znam kakvu pašu, a ako vam društva nisu jaka, nema tu prinosa. Znači obezbeđuju se jaka društva, a to se radi na taj način da se obezbijede kvalitetne matice i naravno jedan dobar sadržaj sača u košticama. Znači, prethodna godina bila je prilično loša za pčelare. Loše vremenske prilike uticale su na značajan pad prinosa meda. Ukoliko ovogodišnja sezona bude povoljna, pomoći će pčelarima da nadoknade gubitke.